Za rubriku Trn večernjih novosti piše Bojan Ljubenović. Između ostalog, u posljednjem broju kaže: naš obraz nema cenu, morat ćete da proverite na kasi. Beograd je sjajan, navijači Uniteda oduševljeni srpskom prestonicom i lepim vremenom. Englezi kažu pivo jeftino, hrana ukusna, devojke prelepe, provod super. Pratite još jedan komparativ, 11. po redu u ovoj sezoni. Ostanite uz nas. Stosedma godišnjica od Kumanovske bitke i ove je godine obeležena na spomeniku Kosturnice u Zebrnjaku. Ispred prisutnih obratili su se predsjednica Srpske zajednice u Makedoniji Gordana Jović-Stojkovska i predstavnik iz vlade Srbije Zoran Antić. Svi smo mi obični ljudi. Ovde smo svi mi braća i sestre među sobom. Svi smo mi došli ovde da se poklonimo i da se podsjetimo ove mlađe, da poučimo, da bi posle nas ostali i da bi došli ovde da zapale sveće i da polože cveće i da očuvaju ovaj spomenik, da ga ne doruše, jer rušili su ga i mogu i da ga doruše ako produžimo, da ne brinemo o njemu. Na nas će se sećati samo naše potomstvo. Nemojte to da zaboravite. Dođite i sledeće godine, povedite decu i stanite u red kao ljudi. Treba da stojimo, da se vidimo u oči, da ne budemo jedni drugima za leđa. Ne moramo da dovodimo protokol. Mi smo ti koji čuvamo. Mi smo ti koji treba da napravimo lepo lice ovom spomeniku i dostojanstveno da se poklonimo ovde. Nalazeći se danas u istorijskoj i sredorečkoj oblasti na uzvišenju Zebrnjak na 511. metru nadmorske visine, na samo 6 km od Kumanova, u blizini manastira Svetog Georgija Pobedonosca, zadužbine kralja Stefana Uroša II. Milutina i groba kumanovskog junaka potpukovnika Aleksandra Glišića u porti Kumanovske crkve Svete Trojice, stojimo nemo zagledani u arhitektonsko remek delo Momira Korunovića u predivnu kulu obelisk visoku 48,5 metara koje, nažalost, nema. Od 100-godišnjice svake godine dolazimo, naša klub, odnosno biciklistička sekcija Planinarskog kluba Vranje, svake godine dolazi na obeležavanje godišnjicu Kumanovske bitke, kada je sa ovih prostora proterana Turska imperija. I Srbija je povratila svoje vekovne južne teritorije. Većinom to što se svake godine ponavlja, da se ovo ne smije zaboraviti, da mora što biti masovnije, da moramo našu decu učiti. Nažalost, mi smo živjeli u nekom periodu gde se ovom istorijskom periodu malo pridavalo značaja u školi. Nadamo se da će se to promeniti, da će se ovakvi veliki događaji iz slavne srpske istorije što više ceniti i poštovati. Naš klub redovno obilazi sve verske, kulturne, istorijske spomenike na severu Severne Makedonije, a išli smo i mnogo i druge etape. U Grčkoj smo išli na Hilandaru biciklama, išli smo prošle godine i obeležavanje 100 godina proboja Solunskog fronta, išli smo biciklama i na Ljuboten, tako da je Sever Makedonije naš predok gde često dolazimo i obilazimo u krajeve. Prvi put sam ovde sa biciklistima i od ove godine sam član biciklističke sekcije i veliko mi je zadovoljstvo. Ja bih pozvala sve mlade da se što više bave sportom, da ostave malo telefone, kompjutere i da se malo posvete sportu. Učimo o NATO-u. Naslov je bio panel diskusije na kojoj su učestvovali učenici iz srednjih škola u našem gradu. Ovaj je događaj organizovao Infocentar za evroatlantske integracije, građanska organizacija Most, a podržali su ga Sektor za javnu diplomatiju NATO-a, Britanska ambasada i ambasada Severne Irske, Kraljevstvo Holandija, kao i Ministarstvo spoljnih poslova. U ovi gradovi, включително Kumanovo, je predvideno da ima diskusija sa srednjoškolci. Predviđena su diskusija sa srednjoškolcima kao i panel diskusija sa građanima o benefitima ulaska u NATO. Konkretno, danas nam je bio cilj podižanje svesti kod mladih šta nas očekuje u sljedećem periodu, umesto da budu žrtve lažnih vesti.
Učenici imaju površno znanje, ali što se tiče toga kako NATO funkcioniše i kako će oni sami naći svoje mjesto u njemu, kao građani, zemlje članice, o tome tek treba da se informišu. Možda zbog toga što veoma malo pažnje je posvećeno međunarodnim organizacijama kao deo školskog kurikuluma, tako da je cilj popuniti ovaj vakum u informativnom smislu putem razgovora i diskusija. Srednjoškolci će nas pitati, mi ćemo im objasniti. RSM u NATO-u, političko bezbedne dobiti, rizici i izazovi. Tako su nazvali tribinu koja se održala kod nas, a na kojoj su o benefitu članstva u alijansi govorili vicepremijerka i ministarka odbrane Radmila Šećerinska i ambasadorka Crne Gore u našoj državi Marija Petrović. Članstvo u alijansi za Sjevernu Makedoniju, baš kao i za Crnu Goru, je strateški i vrijednosni izbor, civilizacijski iskorak koji prevazilazi okvire dnevne politike. Opet želim da zaista istaknem da su makedonski zvaničnici i makedonsko društvo u veoma teškom momentu donijeli teške odluke i pokazali su i političku hrabrost i viziju i političku zrelost i zaista zavrijedili napredak i što se tiče evroatlantskog procesa, tako i evropskog procesa. Novo opremljeni teren za igru namenjen deci i osobama sa ometenosti u razvoju dobilo je krilo osnovne škole Braća Miladinovci, gde nastavu prate 55 učenika sa poteškoćama u razvoju. Dobili su rekvizite za rekreaciju i vežbe. Uostalom, ljudi iz projekta govore ispred TV Plus kamere nešto više o samom projektu. Od svih 6 opština u kojima smo radili, Kumanovo se razlikuje po tome što je jedino dobilo 2 granta, jer su se 2 nevladine organizacije udružile sa sredstvima, ali se moram zahvaliti i školi i javnom preduzeću koje se pobrinulo da ulepša prostor oko terena sa posredstvom opštine naravno i sa namerom da ga se još više prolepšava. Во договор со општината одлучивме да бидат справи за вежбање. U dogovoru sa opštinom odlučili smo se za sprave za vežbanje i zbog toga što dolazim iz centra za osobe iznad 18 godina, Poraka naša, mi smo jednostavno spojili potrebe za naše korisnike sa onima iz inkluzive. Što se tiče lokacija, nije bilo mnogo diskusije oko toga da izaberemo baš ovu u dvorištu škole Braća Miladinovci, jer ovde i postoji taj nastavni program za učenike sa posebnim potrebama. Sertifikati za završenu 4-mesečnu obuku za knjigovođe dodeljeni su 27 nezaposlenih osoba. Obuka za knjigovođe je inače deo operativnog plana za aktivne programe i mere zapošljenja na tržištu i usluga za 2019. godinu u saradnji sa Eurokoledžom i obrazovnim centrom Vizija. Сега на пазарот на труд овие невработени лица. Na berzi rada sada se ovi ljudi mogu prijaviti sa novom kvalifikacijom, što će reći mogu da traže posao na bazi nje, to je službenik knjigovođa. Za vreme obuke stekli su se sa znanjem iz knjigovodstvene evidencije, a mesec dana su bili i na praksi, tako da su sada spremni da se zaposle po ovoj struci. Ова ни е трета година како соработуваме со Центарот за вработување. 3. godine po redu kako sarađujemo sa Biroom za zapošljavanje, uglavnom se radi o letnjim obukama od 4 meseca. Prezadovoljni smo, naročito ove godine, jer su nam učenici bili odgovorni, motivisani i samo imam reči hvale za njihovu angažovanost. Nadam se da ćemo imati još ovakvih obuka, zato što su one most između klasičnog obrazovanja koje se dobije u školama i fakultetima i praktičnog znanja koje nudimo mi, tako da su oni odmah spremni da pristupe poslu. За оваа обука, доваѓајќи во АВРМ во бирото, Dolazeći u birovu da se prijavim, pitali su želim li se prijaviti za ovu obuku. Iskustva solidna za 4-mesečni period dovoljno se naučilo. Možda će nam biti potrebna neka doobuka, to ćemo se dogovoriti u centru Vizija. Možda su nabildane informacije da su bogati počeli da kupuju zemlju na Marsu kako bi pobegli kada zemaljski brod počne da tone.
Pa ipak, u moru vesti, na talasima čileanske revolucije zbog povišenih cena u gradskom prevozu, mi se radujemo kada nam neko pokloni jedan obični tobogan i 2 do 3 ljuljaške. Stid me da kažem, ali moram jer se desilo. Nakon 60 godina srednja tehnička škola Nace Buđoni iz našeg grada dobit će sportsku salu. Postavljena je metalna konstrukcija na prethodno pripremljenom terenu, a projekat realizuju Ministarstvo obrazovanja i nauke i naša opština. Opštiната учествува со конекција на канализација, вода. Opština učestvuje sa konekcijom za kanalizaciju, vodu, struju, sve pripreme na terenu i iskopom sa oko 2 miliona dinara i nadam se da će biti postignuti cilj. Ova škola konačno da dobije svoju sportsku salu kako bi se zatvorio jedan kompletni segment u obrazovanju ovih učenika, jer znanje je na prvom mestu. Спортската сала за нашето училиште е од огромно значај. Ogromni je značaj za našu školu dobiti sportsku salu. Tehnička srednja škola postoji od 1960. godine, te tako 60 godina nije imala salu, što predstavlja veliki nedostatak u fizičkom i zdravstvenom obrazovanju. Velika zahvalnost prema Ministarstvu za obrazovanje, gradonačelniku i opštini koji su nam omogućili da dobijemo ovaj objekt iz vitalnog značaja za školu. Nastavljamo u duhu oduševljenja zbog još jedne nove sportske sale. Više od 55 učenika iz osnovne škole Jeronim de Rada u selu Čerkezi izvodit će nastavu fizičkog obrazovanja u novo otvorenoj školskoj sportskoj sali. Sredstva je obezbedila vlada putem Ministarstva obrazovanja i nauke. Došli su da je puste u upotrebi ministar obrazovanja Arbr Ademi, vicepremijer i ministar unutrašnjih poslova Oliver Spasovski i vicepremijer za evropska pitanja Bujar Osmani. Навистина ми е чест и задоволство што сум дел од ова влада. Čast mi je i zadovoljstvo što sam deo ove vlade gde na najozbiljniji način promatramo sve mogućnosti od poboljšanju uslova širom RSM i stvarno trebamo vratiti dug prema Kumanovu i Lipkovu. Do sada u prethodnoj garnituri nije bilo investirano u obrazovnoj infrastrukturi, zato mi ulažemo u rekonstrukciji obrazovnih institucija, a naš je jedini cilj bolji kvalitet u nacionalnom obrazovnom sistemu. Навистина е многу важно ако сакаме да имаме razvoj na naša država. Uistinu je važno za razvoj jedne države imati kvalitetno obrazovanje, jer baš taj obrazovni kadar treba garantovati budućnost i razvoj, odnosno prosperitet naše zemlje. Druga stvar je potrebna od produciranja zdrave generacije, što predstavlja obezbeđivanje uslova za naše najmlađe, sportske aktivnosti i zdrav život. Radi toga se vlada RSM trudi da obezbedi sve uslove tamo gde su preko potrebni. Opština Kumanovo je uzela k sebi korisnička prava gradskog stadiona, sportsku salu, Sokolanu i nekadašnju Streljanu. Gradonačelnik Maksim Dimitrijevski nakon obilaska ovih objekata izjavio je da će u budućnosti opština zaštititi iste, a državni savjetnik za sport očekuje da vlada pomaže u sportskoj infrastrukturi. Во иднина општината ќе треба првенствено да ги заштити овие спортски објекти. Bliska budućnost nameće potrebu da opština zaštiti ove objekte, zatim rekonstrukcija istih. Za sportsku salu već je pripremljena, koštala je oko 2 miliona dinara i deo tih sredstava možemo implementirati. Dobili smo obećanje od vlade da će sljedeće godine pomoći. Opština će se uključiti fazno, a što se tiče ostalih objekata, prvo ih trebamo zaštititi da ne bi došlo do potpunog rušenja ili povređivanja lica koji gravitiraju oko njih. Povodom meseca knjige, biblioteka Tane Georgijevski napravila je konkurs za literaturu i likovnu umetnost posvećen učenicima iz osnovnih i srednjih škola. Radionice, tribine, promocije samo su deo aktivnosti koje će uslediti u predstojećem periodu. Najprvim čitavme prikazната devojčata i 12 meseci. Najpre smo čitali priču o devojčici i 12 meseca, zatim smo imali kratku diskusiju i ilustrovali lik koji im je ostavio najveći utisak. Kreativni radovi biće izloženi na dečijem odseku biblioteke dok traje mesec knjige. Osnovna je škola 11. oktobar, ne samo priredbom, već i humanom akcijom Daruj srcem i s ljubavlju, označila nedelju posvećenu italijanskog jezika u svetu. La vita è bella.
Ќе донираме тестенини, бисквити и јаболки. Donirat ćemo testenine, biskvite i jabuke i podelit ćemo porodicama koje su socijalno ugrožene. Priredbu smo spremili sa učenicima, takođe i degustaciju italijanskih specijaliteta. Svake godine mi zapravo imamo manifestacije na kojima predstavljamo kulture drugih naroda, onih čije jezike izučavamo u školi: engleski, francuski, nemački, italijanski. Zanimljive su ovo aktivnosti i bit će ih još. Prag intima je lični intimni portret jednog od najlepših gradova Praga. Na tragu onim što je radio poznati češki fotograf Josef Sudek, Prag intima priziva sakrivene vanvremenske delove grada, najčešće bez prisustva ljudi u njemu. Projekat je rađen u periodu od 2 godine, kada je autor posetio Prag 5 puta, živeći i fotografišući ukupno 44 dana, leti i zimi. 34 crno-bele fotografije su izložene vašem oštrom oku, a takođe je bila promovisana fotoknjiga pod istim imenom. Izložbu su smatrali vrednom, finansirajući je iz Ministarstva kulture, a u izdanju je kuće Ili iz Skoplja. Učenici osnovne škole Krste Misirkov predstavili su svoje 2 bašte, hidroponičnu i pametnu baštu, kao deo projekata uz podršku Fonda za inovacije i tehnološkog razvoja. Ovi mladi ljudi zaslužuju podršku, impresioniran je ostao predstavnik vlade. Овие се 2 проекти веќе добиени, а третиот што го добивме. Dobili smo ova 2 projekta, a treći je takođe potvrđen. To je 3D skener projekat. Ponosan sam što sam direktor ovakvim učenicima, ovako kreativnim nastavnicima. Uči u top 5 najboljih projekata na nivou srednjih škola, čast je i veliko zadovoljstvo. Posticaj dajemo i drugim školama, aplicirajte i pokažite svoju inovativnost kao u tehnici, tako i u samoj nastavi. Rezultatom 33-25 rukometaši Kumanova slavili su pobedu iznad ekipe Čaira. Posle pobede Kumanovo se nalazi na 2. poziciji u tabeli, odmah iza ekipe Metalurga koja već ima 1 utakmicu više. Košarkaši Kumanova pak upisali su 2. pobedu u domaćoj ligi kad su na gostinskom terenu prošlog vikenda savladali sastav Akademija FMP rezultatom 80-93. David Miladinović je postigao najviše poena, čak 22, dok 1 manje je upisao Marijan Janeski. Kumanovo je i dalje u prvom delu tabele, a sinoć je bio domaćin ekipe Rabotnički. Izgubili smo ovu utakmicu, rezultat je bio 70-72. Lokalni klub Socijaldemokratske omladine Kumanovo 8. je put tradicionalno organizovao turnir u malom fudbalu u čast Martina Simonovskog Matriksa. Turnir je zapravo počeo danas u 11 časova u sportskoj sali osnovne škole Hristijan Karpoš u naselju Peročičo. Učiteljici Jeleni Mandić iz osnovne škole Vuk Karadžić nismo zamerili što je zbog treme pričala kao da je iz Leskovac. Razumećete sasvim jasno da je osvojila 1. mesto u velikoj konkurenciji festivala Kref, da svojim učenicima pokazuje zadatke kroz igru, da se bori u svetu koji nam daje malo, a traži uvek nešto više od na izgled običnih prosvetitelja. Njena deviza je: u školi idemo da naučimo kako da učimo. Prema tome, južnjački akcenat opraštamo, ozbiljnije reforme u obrazovanju željno čekamo i komparativno nagrađene superlativno uvek ulovimo. U neformalnom razgovoru glavna poenta učiteljice Mandić beše sledeća: ako Rusi čeliče svoje učenike noseći ih na -20 da prespavaju podnevni odmor u snegu, ako im Finci dozvoljavaju da vise po drveću na užini, a istočne kulture da čas počinju jogom, ne možemo mi primjenjivati iste metode u našem školskom sistemu. Mi samo trebamo biti kreativniji, radeći ono što volimo i ne zaboravljati da kada se prepozna talenat kod dece, istovremeno je prepoznavanje trud njihovih učitelja. Kref je međunarodan festival na kreativnih edukativnih filmova gde se održava svake godine. Ove godine se održalo po 4. put u kreativnom centru, kulturnom centru u Leskovac od 3. do 5. oktobra.
Тој е акредитиран фестивал из Министарство просвете и науке и технолошкog развоја на Србија. Главни организатори на овој фестивал су најпопуларнија македонска учителица Весела Богдановиќ, учител Зоран Илич из Лесковца и учителјско друштво, председник на учителјскog друштво Лесковца Дејан Цакиќ. На овој фестивал су се пријавили око 100 филмова, и то из различитих држава из бивша Југославија, Република Северна Македонија, Србија, Црна Гора, Словенија и Босна и Херцеговина. На овој фестивал се учествувале разни категории, били су разни категории и то крев образован ресурс, savремено образовање, промотиван школски спот и креативан детски филм, васпитан предизвик. Мене е овој трети пут да се такмичим. Први пут сам освоила трето место, други пут сам освоила второ место и овој пут сам освоила прво место, наградена со акционом камеру. Значи, ова модерно осмишлена радионица, интерактивни квиз и вредна награде су били дел програма овогодишњег дводневног, четвртом по реду фестивал Крев. Mi smo kreirali edukativan film kao podrška u realizaciji na konkretne obrazovne ciljeve. Film je pokazao kako u zabavnoj sredini na stimulativan i kreativan način mogu učenici da savladaju i da uče za parne i neparne brojeve i za voće i povrće, znači uz primjenu na kreativnih naglednih sredstva. Mogu da kažem da je ovaj festival bio dobra prilika da pokažem svoj rad, zato što je to ipak film i sve se radi uživo i se gleda rad sa decom. Prošle godine je imao jedan veliki internacionalan projekat, zove se Interkulturalna mreža na prijateljstvo. Tu je imalo 9 zadaci gde je trebalo da se uradi za 9 nedelja. Umrežavali su se nastavnici i na kraju je trebalo da se uradi video gde ti svi zadaci ke se vide kako su deca radili. Zatim ima ovo najnovije, znači Evropska nedela na kodiranje, gde to je podržano od Evropsku komisiju, gde smo uradili jedan čas sa kodiranje i bio je veoma lepo i tako što bili smo zapaženi sa dobru aktivnost i bili smo stavljeni na njihov blog, gde mogu ljudi isto da pogledaju. Zatim ima tu dosta projekata, kao na primer asocijacija najvažnija, znači jedna asocijacija, to je asocijacija Aneks, gde ima za cilj da umreži najboljih nastavnika iz država sa prostora bivše Jugoslavije u cilju saradnje, razmene ideja i resursa u sferi obrazovanja i vaspitanja. Sada idemo u Beograd naredne nedelje i tamo će se održi, znači, ta konferencija. Pa ovako, to radim sama, najčesto sama, znači sa moju kreativnost i finansiram sama te nagledne sredstve. Znači nosim od doma, kupujem, to su jednostavni sredstva gde mogu da se nađu svugde, čaše ne koštaju puno, ali kad se to sve sabere, za svaki projekat uvek po nešto se uloži sa moje strane, za da izgleda malo bolje. Tako da, sa strane škole ima neki del pomoć, zavisi, znači kada stignu neki sredstva ili tako, zavisi od neki projekat, ali najčesto sama. Pa jeste, znači jeste da se misli da je teže malo sa više učenika, ali sa moje strane mislim da to pripremanje, to za neki projekat, za čas, isto je da li se raditi sa 4 učenika ili sa 30 učenika, znači priprema je priprema, tako da mislim da može da je lakše i sa više učenika, zato što tu mogu da se formiraju grupe, više mišljenja da izraze, motivacija, znači više... Takmičarski duh. Tako, takmičarski duh tu se izražava, tako da mislim da je sve jedno da li su malo ili više učenika. Mnogo je bitno, znači na ovo vreme brza informacija i mnogo treba da se prati na sajtovima i pogotovo socijalnim mrežama. Znači ako ne, svaki nastavnik, znači nema ko da mu kaže, znači da mu servira. Svaki nastavnik mora da prati svakodnevno i to su svakodnevne nove informacije i novi nastavnik gde mora oni, znači ja lično konkretno pratim na te sajtove i socijalne mreže. Mi ne možemo da pratimo sve metode kako se rade u stranih država, ali mi možemo da se
prilagodimo i da radimo naše metode u ovu državu gde šta sve je potrebno našim učenicima. Tako da ne mogu, ko će mene zameniti ako ja odem u drugu državu, ko će mene zameniti ako ja odem na seminar. Ako ja vidim da učenici bolje savladaju sadržaje preko igru, onda to i primenjujem svakodnevno. Znači, ako vidim da parni i neparni brojevi, voće i povrće savladaju u zabavnu sredinu, preko kreativnih naglednih sredstva i preko tu igru, onda to moram onda i primenjujem i dalje. Ja sa ovim nagradama, škola sa svojom podrškom, deca i roditelji zajedno stvorimo jednu zdravu sredinu gde ćemo odgajati uspešnu decu. Neka bude ovo motivacija za sve nastavnike da više budu aktivni, da više učestvuju u projekti, konferencijama i tako dalje. Така ли е? Да. Оваа група нека ги става капачињата во балончето парни броеви, а вие непарни броеви. Ајде, почнете. Ајде да видиме оваа група што ставила во балончето. Кои броеви? 1, 3, 5, 7 и 9. 11, 13, 15, 17 и 19. Так, имаме две групи. Вие сте група со картички. А вие сте група со жолти картички. Така, сега вие треба да ги ставите картичките, да ги поклопите на броевите, на парните броеви, а вие да ги поклопите на непарни броеви. Ајде, почнете. Ајде седи, пушти го топчето. Кој број е? 20. Парен, така е. Одиме по малку. Ајде. Ајде, Јована. Олек. 17. Не Така е. Ајде. Кој број е, Сергеј? 12 парен. Така е, парен. Ајде. 6 парен. Така. Браво! Ваша група треба да ги извади овошја и парни броеви, а вие непарни и зеленчук. Почни! Ајде, брзо следен!
je točna, trebalo tamo da vide. I točni parni brojevi. Ajde, 4. 4 para, 20 para, 12 para, 2 Парен. Јас ќе подигнам еден број, а вие ќе го подигнете зеленото картонче доколку бројот е парен, а црвено картонче доколку е непарен. Ајде, број 9. Така. Број 16. Број 13. 10. Сергеј и Лаура. Браво. 4. За малко той. 3. 7. Грешка е Мини. Click on the number line to start. Specijalno za vas, poštovani gledalci, iz osnovne škole Vuk Karadžić iz našeg grada, Klaudija i Teodora, učenice 6. razreda, zajedno sa mnom čitamo pesmu Branka Radičevića koja se zove Želja. Kad sam ludo dete bio, želja mi je bila, kad bi Bože udelio meni jedna krila, kad bi Boga dao oko meni tako jasno, da po svijetu naširoko sve ja vidim lasno. A da vidim da najviše grožđa svakojaka, da smokava i suviše ti krasni bresaka. De najlepši lepirova ima i tičića i jelenski još rogova, školjak i pužića. Da poletim pa da špage sve napunim redom, ao braco želje drage s krilom i pogledom. Sad bi gledao deno moma po najlepši ima, pa bi veso tamo oma poleteo njima, da snagledam mlada veka ti čarni očica, da snagrlim beli seka, naljubim usnica. Slikari su slikali, pesnici, pisci i humoristi su bili na jednom mestu. Zanatlije su nudili svoje ručne radove, žongleri su zabavljali decu, štuleri su bili super atrakcija. Penzioneri su se neumorno presvlačili u kostime za svoju hit predstavu Lenče Kumanovče. Fotografije ispred platoa Centra za kulturu uspešno su predstavili naš grad iz nekog svog čarobnog ugla, odakle se ne vide PM čestice i gde ne postoji plastična ambalaža, već sve sami stari cegeri. Hladna boza se točila iz kultne reklame, jogurt probiotski, nov, sa potpisom naravno Bučen Kozjak. I Martija je pevala a kapela Jovku. I Atleta klub je pokazao veštine na dušecima. Gimnazijski bendovi mnogo dobro izvežbani. Vatreni šou na svetskom nivou. Šerbet trio iz Tetova izvrsno ukomponirano. Nešto smo sigurno zaboravili, ali ulični festival Kumanijum neće sigurno sledeće godine jer šteta bi bilo ne pretvoriti ga u tradiciju. Nedostajali su ulični svirači, oni koji bi samo inicijativno uzeli usnu harmoniku, stavili šešir za bakšiš pored sebe i jednostavno razvalili neki bluz. U stvari, javna je kumanovska tajna da su naši stihovi postali kad menja se vreme, zaboliš me do kostiju. Ne zato što smo svi reumatični, nego zbog toga što smo pokvarili muzički ukus. Pa zato, kada je na kraju festivala svirao jedan odličan bend, a u publici jedva da je bilo 30 ljudi, došlo mi je da uzmem mikrofon i da kažem: jeste li čuli najnoviju vest? Rock'n'roll ipak nije mrtav. Everything gonna be all right this morning. Oh yeah.
young boy at the age of 5. My mother said I'm gonna be the greatest man alive. But now I'm a man, I passed 21. I won't believe me, baby, I have lots of fun. I'm a man, I spell him A-child. In that relevant name, Nobby, oh child. Why that mean mannish boy? I'm a man, I'm a full-grown man. I'm a man, I'm a natural born lover's man. I'm a man, I'm a rolling stone. I'm a man, I'm a hoochie coochie man. Sitting on the outside, just me and my mate. Y'all know I'm made to moon, honey. Come up 2 hours late. Wasn't that a man? I spell him A-child. In that rubber band man. Nobby, oh child. Why that mean mannish boy? Man, I'm a full-grown man. Man, I'm a natural born lover's man. Man, I'm a rolling stone. Man, I'm a natural born lover's man. I'm a man, I'm a hoochie coochie baby. Yeah, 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 yeah. The line I shoot hell will never miss. When I make love to a girl, she can't resist. I think I go down to old Cassie's stew. I'm gonna bring back the second cousin, that's little John the Conqueror. Oh, you little girl, setting out that line, I can make love to you, honey, in 5 minutes time. Ain't that a man? I spell him A-child. In that rubber band man. Nobby, oh child. Why that mean mannish boy? Full-grown man. Man, I'm a natural born lover, man. Man, I'm a rolling stone. Man, I'm a hoochie coochie baby.